فمسلام ناج وآخر مهمل. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سزهلا بريباد الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى славимо. Od njega uputu i pomoć tražimo. Koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, takav je upućen. Koga Allah azza wa jalla svoje pravednosti u zabludi ostavi, takav je u zabludi, nikoga ne može uputiti. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočim da je Muhammed alaihi salatu wa salam posljednji Allahov poslanik kao pečat poslanstva sa istinom poslan. Najbolji govor jeste Allahov govor, kelamullah, najbolja uputa jeste uputa poslanika sallallahu alaihi wa sallame, najgore stvari po našu vjeru su novotarije. Svaka novotarija je zabluda, svaka zabluda vodi ka vatri da nas Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Evo, prošao nam je Ramazan i naravno mi opet nastavljamo uz Allahovu dozvolu sa knjigom jeli, šeha i imena i sa Allahovim govorom. Prošli put smo došli jel, do arapskog alfabeta i kazat ćemo nešto vezano ono što je kazao šeha i imen, da imamo harfove jel, hijja'ije i imamo harfove abjadije. Postoji 29 harfova arapskog alfabeta koji se izgovaraju. I klasificirao ih je učenjak Nasr ibn Asim al-Laysi, koji je preselio 709. godine po Hijri. I na osnovu njihovih sličnosti, a zatim je dodao tačke kako bi se razlikovali jedne od drugih. Znači, dodao je tačke, mi smo vraćamo se na samo početak, kada smo gledali da uopšte nije bilo prepoznatljivo. Jeli, sada kada bi se našli kod tog mushafa, vidjeli bi da ne bi možda znali koja je sura, ne bi mogli prepoznati. Međutim, učenjaci su nam olakšali po pitanju toga i po pitanju teđvida, kako bi mi, jeli, koji ne poznajemo, mogli lakše da učimo Allahov govor. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da im obilato nagradu. Napomenu. Harf elif koji je prvo slovo u alfabetu zapravo je hemze, i mi smo govorili da elif nema svoj značaj. Elif gleda harf prije sebe, znači ono što on kaže, on prati, on ima, znači prati ono prije sebe šta je, pa on će kazati. Pa smo mi govorili ako je harf krupan i elif postaje krupan, znači on prati sebe. Zato često kažemo greška koja se može desiti kod ljudi kada kažu Nasirin, emuot, njegov elif je prekrupan. Mi odmah kažemo na osnovu zvuka, o, jesi rekao harf tanak? Jesam, kaže, nisi, ti si ga izgovorio pogrešno. Zato što je tvoj elif prati harf prije sebe i on je analiza harfu koji dolazi. I mi to dobro moramo da znamo. Isto tako, alif i dužina je napisana pred posljednjem mjestu zajedno sa lamom, jer on može biti sakin sa sukunom, osim kada mu prethodi fetha. Slučajevi jeli stanja arapskih harfova izuzev elif. Elif može biti sakin samo ako mu prethodi fetha, sada smo spomenuli. Još jedna stvar, kada u arapskom terminologiji kažemo taharrik, često to ponavljamo ovdje, jeste harf sa hereketom, sa vokalom, to jeste harf koji nosi na sebi nešto. Imamo sakin, govori nam o sukunu, harfu koji samo na sebi ima sukun. Meftuh, harf koji na sebi ima fethu. Memdud, harf koji na sebi ima damu. Maqsur, harf koji na sebi ima kesu. Harf koji ima tešdid, isto tako, mušedded je sastavljen, mušedded od dva ista harfa, prvi je sakin, a drugi je vokaliziran. Zato kažemo, od dva ista harfa. I zato su od velikih greša kada čovjek izbaci teštir. Izbacio je jedan harf. Harfovi abjadije, 28, kvalifikirao je harfove kod učenjaka islamskog istoka i imamo isto klasifikaciju harfova kod učenjaka islamskog zapada poredano po pitanju toga. Dva velika učenjaka, Šatibi, Džezeri u svom dijelu, Hizbal al-Amani i Tajibe, uzeli su u obzir klasiranje učenjaka islamskog zapada. Mi ćemo još prijeći večeras govorni organ i način nastajanja zvuka i harfa. Govorit ćemo isto tako način nastajanja zvukova u prirodi.
kada dođemo do toga. I uporedit ćemo sa nastajanjem zvukova koji se dešavaju na ishodištima. Glavne tačke ishodišta arapskih harfova, jeli? Imamo džavuf, šupljina grla i šupljina usta, imamo halk grlo, imamo fem usta, imamo hajšum, jeli, nosnu šupljinu. Pa ćemo mi, ako Bog, da govoriti o svemu tome. Ovdje imamo jednu sliku, jeli, koja nam govori nosnu šupljinu, i govorit ćemo šta su učenjaci kazali o toj nosnoj šupljini. Koje su koristi po pitanju samog udisaja, zraka, grijanja za pluća, sakupljanja prljavštine, sluzi koja je izbaciva, i jedna od koristi jesu naveli gunne, koje se nalazi u nosnoj šupljini. Znači, koje nam omogućava da učimo, jeli, harfove koji posjeduju gunne, i to ćemo, ako Bog da, isto govoriti. Nalazimo nerce isto koje imamo tvrdo nerce, to jeste koštano i mehko nerce, i vidjet ćemo, jeli, harfove koji su vezani za tvrdi dio nerceta i za mehki dio nerceta. Vidjet ćemo harfove koji su vezani na granici samim tim. I samo ako učinimo harf na granici, jer i vamo možemo dobiti kef, možemo dobiti kof, ek, eko, ek, eko, i inšala govorit ćemo isto o tome. Imamo usne. Isto tako učenjaci su, jeli, šefetan, kazali da imamo usne morske i kopnene. Imamo usne morske koje su unutrašnje, vlažni dio pola usne, imamo usne koje su, jeli, suhi dio ili kopneni dio, kako to učenjaci kažu. Imamo zube koji su esnen, jeli, i dosta bitno kazati za zube jeste da imamo 16 gornji zubi koji su jako potrebni u izgovoru. I da bi čovjek kvalitetno izgovarao, mora imati kompletnu gornju vilicu. Zato kažem, kada nijetiš da radiš zub, nemoj samo nijeti da radiš zub radi hrani, ishrani i ljepoti, nego neka u tom nijetu bude i nijet radi Allahov govora. Da možeš lijepo te harfove izgovarati. Za donju vilicu potrebno je samo 20 neje, 20 kutića. Kad bi sve poispadalo vamo, izgovarat ćeš normalno, jeli, harfove. I imamo šupljinu grla i usta, kao što smo rekli, džavuf, jeli, to je jedino ishodište koje nije osnovano, koje nema svoju precizno stanište, da kažemo tu je. Mi smo govorili za ishodište da moramo staviti sukun. Kada stavimo sukun, sada smo govorili o usnama, elko, govorili smo o pozadni, ed, govorili smo o tim stvarima. Znači, sastavljaju se dva dijela nakon što stavimo prije sukuna, fethu, damu ili kesru. Ali kada kažemo, na primjer, a, u, i, gdje je njegovo porijeklo, odakle on izlazi, gdje on završava, gdje se sastavljaju dalje, kažu učenjaci da to nema svoju, jeli, da nema svoje ishodište, nego da je to neosnovano ishodište koje izlazi, završava se u vazduhu, kako nam to oni, jeli, govori. Sljedeći put ćemo, ako Bog, da raditi dijelove grla i nepce koje je vezano, i govorit ćemo, jeli, stvari koje su vezane za njih.